Dobro večer, želim uvaženi gledaoci, pratite Pljevljsku hroniku za petak, 9. avgust, na samom početku vijesti dana. Blokadom puta ka Đurđevića Tare i drvoprerađivači iz Pljevalja iskazali nezadovoljstvo zbog javnog poziva Uprave za šume. Ponuda kvaliteta voća i povrća na pijaci dobra, kupaca vrlo malo. U Crnoj Gori oko 20% stanovništva živi ispod linije siromaštva, kazao ministar socijalnog staranja, brige o porodici i demografije Damir Gutić. Zaštitari ne mogu riješiti, ali mogu ublažiti problem nasilja u školama. Ukinuta suspenzija za učešće Crne Gore u medija i intersektorskom dijelu programa Kreativna Evropa. Primis jutra, pretežno sunčano. Zbog objavljenog javnog poziva Uprave za gazdovanje šumama i lovištima koji se odnosi i na davanje šuma na korišćenje, organizovan je protest i u Pljevljima. Drvoprerađivači iz našeg grada smatraju da uslovi javnog poziva nisu jednaki za sve, te da će im nanijeti štetu, pa su blokadom puta ka Đurđevića Tari iskazali neslaganje i poslali poruke Upravi za šume, ali i predsjedniku i premijeru države. 30-minutnom blokadom puta Pljevlja Đurđevića Tara i pljevaljski drvoprerađivači iskazano su nezadovoljstvo zbog javnog poziva za davanje šuma na korišćenje prodajom drveta u Dubećem stanju, a koji je objavila Uprava za gazdovanje šumama i lovištima. Oko 50 predstavnika pljevaljskih preduzeća koja se bave drvopreradom jedinstveni su u stavu da pomenuti javni poziv nema jednake uslove za sve i traže da se poništi. Ovdje je neko napravio haos, da li namjerno, da li slučajno, da li je posrijedi nešto drugo, korupcija, mi ovoga trenutka to ne znamo. Do prije godinu dana ili nazad nekolike godine bio je jedan tender, nekako je bio pristupačan za sve. Niko nezadovoljan, niko prezadovoljan, niko toliko oštećen, nije bio pritužbi nekih. A vidite, neko je ovaj tender ili taj tender koji je bio prošle godine izmijenio iza leđa svih nas, iza leđa privredne komore, spakovao je jednu priču, neke je nagradio, neke je oštetio. I danas je jedna tužna slika. Ovi ljudi koji rade, ovo su veliki radnici, oni su ostavili, nemaju jednostavno šta da rade, ali oni ponosno, kao ja među njima, kao jedan od najstarijih drvoprerađivača, ponosno branimo te naše firme, u što smo živote uložili i zašto smo vezali naše porodice. A tužno je gledati neke funkcionere ili službenike Uprave za šume i ministarstva koji ne brane javni interes, ne pričaju o javnom interesu, ne brane državu u ovoj situaciji, ne pričaju o šumama, zašto su oboljeli, ne pričaju o požarima, o šumskim saobraćajnicama, već isključivo brane interese nekih velikih drvoprerađivača. Nažalost, odlukama pojedinaca, prvenstveno iz Uprave za šume, smo mi bili prinuđeni na ovaj današnji atak. Zadnji javni poziv 1 od 2004. godine na davanje šuma na korišćenje u državnom vlasništvu. Nema konsultacije. Nema razgovora, nema dogovora, nema usaglašavanja, jednostavno nema prostora da privreda da svoje mišljenje, sugestije, a ne da odlučuje. Drvoprerađivači iz Pljevalja tvrde da prilikom izrade ovog javnog poziva nisu bili konsultovani. Sada se plaše da ukoliko se javni poziv ne poništi, njihove firme bi morale da otpuštaju radnike, što bi izazvalo nezavidnu situaciju kod više stotina pljevljaka. Ovo mora da se riješi. Ostado smo ljudi bez 500 radnih mjesta. Znači, za mjesec dana naše firme staju i ti ljudi, pogledajte ih, nijesu na 36 stepeni danas oni ovdje od ručnih kolaša. Ostaju bez radnih mjesta. Ne desi li se promjena, ne desi li se obaranje ovog tendera, ove firme idu u istoriju. Sva ta silna tehnika ide u staro gvožđe, je li ona više neupotrebljiva. Poručili su i crnogorskom političkom vrhu Spajiću, Milatoviću i Mandiću da obrate pažnju na problem čitavog sjevera Crne Gore, jer Uprava za šume to očigledno neće da uradi. Kako oni ovo bezakonje, ovo se očigledno, ovo svak vidi, kako oni to mogu da gledaju sa strane, a da ne reaguju? I još želim da ih pitam i njih i sve političke aktere, predstavnike političkih stranaka i svi oni što rade neku društveno-političku funkciju, obavljaju neku značajnu, kad budu prolazili pored tih naših pilana koje su stale, ne rade,
kako će se osjećati i šta će nam reći. I kakva je poruka za sve mlade ljude koji trebaju, kao i mi, nekada da uđu u neki biznis, kakva je to sigurnost i šta mogu da očekuju. I mi moramo Pljevlja da zaštitimo ako mislimo Pljevljima i Crnoj Gori dobro. Jer je ovdje 70% sjećivog etata države Crne Gore na ovom prostoru. Ukoliko se ne poništi javni poziv, drvoprerađivači iz Pljevalja radikalizovat će proteste. Na zelenoj pijaci ponuda i kvalitet dobri, ali kupaca malo. U poređenju sa cijenama voća i povrća u marketima neujednačeno. Pojedini artikli na pijaci su skuplji znatno, drugi neznatno jeftiniji, ali opšti utisak je da je kvalitet robe na pijaci bolji. Zelena gradska pijaca odavno nije ono što je nekada bila. Mnogo manje prodavaca, a kupaca znatno manje. Što se ponude voća i povrća tiče, dobra je i opšti utisak je da je kvalitet dobar. Cijene ujednačene, ali nešto veće za većinu proizvoda nego u marketima. Kvalitet znatno bolji. Krompir na pijaci je 80 centi, u marketu 55. Crni luk na pijaci je 1,5 € u marketu 49 centi. Bijeli luk na pijaci je 6 do 7 € u marketu 3,99. Tikvice 1,5 € u marketu 1,09, ali su paprike znatno jeftinije. Na pijaci su 1,5 € u marketu od 1,89 do 2,69 centi. Voće za nekoliko centi također jeftinije u marketu u kojem je bila naša ekipa, ali je kvalitet bio jako loš. Naši sugrađani različito komentarišu cijene, uglavnom misle da su previsoke. Previsoke stvar. Evo ja sam na primjer u baru. Tamo živim, baš previsoke cijene. A kad poredite bar i Pljevlja? Pa Pljevlja su jeftinija u odnosu na bar. No. U svemu, i prehrani, i voću, i poruću, svemu su. I to je tragično što svaki čas mijenjaju cijene. Odemo u prodavnicu, a jo, ja gledam, one ne mogu da stignu da promijene cijena. A da li su cijene prihvatljive? Pa meni jesu, za mene, mene odgovaraju. Gdje je roba kvalitetnija, u marketima ili na pijaci kad je u pitanju voće i povrće? Kako kada, ali opet ja volim na pijac da kupim, više nego u marketima. Razlog? Pa nešto što ne znam. Bolje, nije navika, odem ja kupim ja market, ali opet na pijacu mi je bolji izbor. I može se i prebrati, kako da vam kažem, ne znam. Nešto i domaće, nešto i, bar tako kažu. Jedno i drugo, zavisi. Ako je nekad hladno, snijeg i kiša, neću sigurno na pijac doći, bliži mi je market. U, na pijace. Opšti je utisak da je na pijaci više prodavaca nego kupaca koji vjeruju u kvalitet robe koju nude, ali da se nekada više kupovalo. Sezonsko bobičasto voće je u ponudi, uglavnom domaće, ali također malo se kupuje. Maline su 5 €, kupine 4, šumske kupine 6, aronija 3, a borovnica 10 €. Ranije sam prodavao 80 kila malina, sad ne može 10 kila. Upola manje nego ranije godina. A šta je uzrok? Uzrok nema borovnice i skupa borovnica. Bronca je nekad bila 5 €, 6, a sad odjednom 10, zato što je nema. Nema je, samo malo u bobovima, nema niđe na drugom mjestu. Cijenu nismo mijenjali, možda je jedan od razloga i što je baš bila rodna godina, a zadalje ćemo da vidimo kako će se kretati cijene na tržištu, pa ćemo se shodno tome i mi odlučiti. Med bi trebao da se koristi kao hrana, a ne samo u pojedinim momentima kao lijek. Mi se ne osjećamo ugroženo zato što imamo kvalitet. Mi dobijemo svako jutro robu svježu, ljudi su prepoznali kvalitet i biraju ono što im je najljepše. Pa i čini mi se da je ovdje roba kvalitetnija nego u marketima, a da li je dozvoljeno da kupci sami uzimaju ili vi? Da, dozvoljeno je. Dozvoljeno je. Većina ljudi traže da mi biramo, zato što su sigurni da im nećemo podvaliti, a oni sami kad biraju, obično uzmu nešto što im nije. A znaju da mi to nećemo raditi i onda nam prepuste, a ima ih koji i biraju sami. Dozvoljeno je sve, znači, kako god žele.
Vijesti su objavile da su cijene prehrambenih proizvoda u Pljevljima kao na primorju, što znači da smo jedan od skupljih gradova u državi. Obračunato po međunarodnoj metodologiji može se reći da u Crnoj Gori oko 20% stanovništva živi ispod linije siromaštva, kazao je ministar socijalnog staranja, brige o porodici i demografije u vladi Crne Gore Damir Gutić. On navodi da se broj korisnika materijalnih davanja smanjuje. Ministar socijalnog staranja, brige o porodici i demografije Damir Gutić u jutarnjem programu televizije Crne Gore kazao da nema konkretne podatke o broju siromašnih u našoj zemlji. Postoje razne metodologije za utvrđivanje broja siromašnih ili kategorija broja siromašnih i možemo reći da u tom kontekstu recimo imamo oko 20% stanovništva koji žive ispod granice siromaštva i to je jedan od podataka koji koristi i međunarodna metodologija. I u tom kontekstu možemo reći da taj procenat od 20% je u određenim granicama i gledajući uticaj mjera koje se koriste, kada bismo isključili direktne mjere socijalne politike, taj procenat bi zapravo porastao na 26%. Ukoliko bismo isključili još neke mjere socijalne, invalidne, penzione politike, taj broj bi skočio čak na 40%. On je napomenuo da postoji 18 grupa raznih davanja i da osim materijalnog obezbeđenja porodice i dijelom dječjih dodataka, ostale pomoći nisu usmjerene striktno na siromašne slojeve stanovništva. Istakao je i da se broj korisnika materijalnih davanja smanjuje. Recimo prije 10 godina, 2013. godine imali smo 15.000 korisnika materijalnog davanja porodice, dok na kraju 2023. godine imamo 5.669 porodica korisnika materijalnog davanja sa oko 19.000 korisnika. Taj broj je sada u maju čini mi se oko 5.400. Dakle, možemo reći da se broj korisnika, direktnih korisnika materijalnog davanja smanjuje, ali se u međuvremenu povećava broj ovih korisnika koji koriste neki vid od ovih kategorijskih davanja, kao što su recimo dječji dodaci ili naknade za majke sa troje ili više djece itd., gdje to nije usmjereno strogo na siromašne slojeve stanovništva. Gutić je kazao da ministarstvo i vlada rade na tome da svojim mjerama smanje broj siromašnih i da bude što manje osoba koje su u riziku od siromaštva. Od početka ove godine registrovano je 114 slučajeva vršnjačkog nasilja u školama i školskim dvorištima širom Crne Gore. Zabrinjavajući trend rasta vršnjačkog nasilja zahtijeva dodatne mjere za unapređenje sigurnosti učenika, zbog čega su Ministarstva prosvete i rada i zapošljavanja pokrenula jednogodišnji pilot program i raspisala javni poziv za angažovanje asistenata za sprječavanje nasilja i vandalizma u školama. Traži se 45 asistenata. Prijave se podnose Ministarstvu prosvete do 15. avgusta, mogu konkurisati nezaposlena lica koja su prošla neophodnu obuku. Hoće li prisustvo asistenata u osnovnim i srednjim školama pomoći da nasilja u tim ustanovama bude manje, iz Radija Crne Gore pitali su predsjednika Sindikata prosvete Radomira Božovića. Mi u sindikatu i uopšte prosvetni radnici ne očekuju da će se sa zaštitnicima riješiti taj problem nasilja među učenicima i nasilja nad nastavnicima, ali da će zaštitnici biti tu od pomoći i da će se problem ublažiti, to svakako očekujemo. Vrijeme će pokazati da li taj projekat ima uspješnost ili ne. Ja lično vjerujem da će zaštitari u školi doprinijeti da se nasilje nad djecom, vršnjačko nasilje i nasilje posebno roditelja nad nastavnicima smanji, kazao je Božović. U udruženju roditelji problematizuju to što je i dalje nejasno kakva ovlaštenja će asistenti za sprečavanje nasilja u školama imati. Asistenti kao asistenti na koji god način budu postupali neće moći sigurno sami, odnosno cijela ta priča oko asistenata da utiče značajno na suzbijanje vršnjačkog nasilja, imajući u vidu koliko ga i koliko negdje svake godine sve više o tome pričamo, ali oni mogu da budu jedna od karika koja može na neki način da doprinese. Ono što je mnogo važnije u cijeloj priči je da se i mnogo bolje i kvalitetnije promoviše ona SOS linija, kazala je Kristina Mihajlović iz Udruženja roditelji. I dok Mihajlovićeva apostrofira da je neophodno ojačati i podršku u porodici uz značajnije učešće Centra za socijalni rad, Božović je stava da se nasilje u školama može iskorijeniti jedino prevencijom.
edukacijom i djece i roditelja i nikako drugačije, jedan od faktora je da nam pedagozi i psiholozi koji rade u školama budu više rasterećeni od raznorazne administracije koja ponekad ne znam da li ima svrhu, ali opterećuje te ljude da mogu manje da se posvete djeci, kazao je Božović. Da nasilja u školama bude što manje, pomoći će, vjeruju sagovornici, i novi pravilnik o vaspitnim mjerama koji u susret novoj školskoj godini priprema resorno ministarstvo. Evropska komisija ukinula suspenziju za učešće crnogorskog sektora kulture u medija i intersektorskom dijelu programa Kreativna Evropa, uvažavajući usklađenost medijskog zakonodavstva sa EU direktivama u oblasti audiovizualnih medijskih usluga. Odluka Evropske komisije je uslijedila nakon što je Skupština Crne Gore 7. juna 2024. godine donijela zakon o audiovizuelnim medijskim uslugama koji je usklađen sa direktivom Evropske unije u oblasti audiovizuelnih medijskih usluga, što je potvrđeno pozitivnim mišljenjem nadležnih organa Evropske komisije. Ministarka kulture i medija dr. Tamara Vujović istakla je da je odlukom o ukidanju privremene suspenzije crnogorski audiovizuelni sektor dobio novu mogućnost da kroz otvorene konkursne pozive u okviru podprograma medija aplicira za bespovratne grantove za projekte koje realizuje u saradnji sa partnerima iz svih zemalja učesnica programa Kreativna Evropa. Ministarstvo kulture i medija i Filmski centar Crne Gore kao nacionalni koordinator medija programa u narednom periodu će učiniti dodatne napore da crnogorskom sektoru predstavi i približi brojne potencijale konkursa u okviru kojih Evropska unija opredjeljuje značajna sredstva za podršku projektima iz audiovizuelne oblasti. Program Kreativna Evropa je najznačajniji fond kojim Evropska unija podržava sektor kulture, pružajući mogućnost za bespovratne financijske grantove, umrežavanje i mobilnost aktera, izgradnju kapaciteta, razmjenu i realizaciju programa. Iz Ministarstva kulture pozivaju crnogorski kulturni, kreativni i audiovizualni sektor da posredstvom Ministarstva kulture i medija i Filmskog centra Crne Gore prate mogućnosti koje sva tri podprograma medija, kultura i intersektorski pružaju za realizaciju njihovih projekata i programa, te da na taj način doprinesu većoj vidljivosti i konkurentnosti svih uključenih oblasti. Prelazimo na sportske aktualnosti. Sinoć je završen prvi dan 16. noćnog turnira Baci drogu u koš, koji je trajao skoro 6 sati sa preko 30 odigranih utakmica. Svoje mjesto u četvrtfinale izborile su sljedeće ekipe: Grupa A – ekipa Alo Alo i ekipa Geto Guke. Grupa B – ekipa Krđa i ekipa Garijevi Tigrovi. Grupa C – ekipa Rudar i ekipa Bazar. Kvalifikacionu grupu trećeplasiranih čine ekipe Santos i ekipa Bearsa. Mečevi se nastavljaju danas od 17 časova. Vrijeme sutra pretežno sunčano, na sjeveru povremeno mala do umjerena oblačnost, vjetar umjeren do pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 12 do 27, najviša dnevno 22 do 38 stepeni. Za kraj vijesti dana. Blokadom puta ka Đurđević Atari drvoprerađivači iz Pljevalja iskazali nezadovoljstvo zbog javnog poziva Uprave za šume. Ponuda kvaliteta voća i povrća na pijaci dobra, kupaca vrlo malo. U Crnoj Gori oko 20% stanovništva živi ispod linije siromaštva, kazao ministar socijalnog staranja, brige o porodici i demografije Damir Gutić. Zaštitari ne mogu riješiti, ali mogu ublažiti problem nasilja u školama. Ukinuta suspenzija za učešće Crne Gore u medija i intersektorskom dijelu programa Kreativna Evropa. Vrijeme sutra pretežno sunčano. Toliko, uvaženi gledaoci, u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.